Napredovanje otkopne mehanizacije kopa Drmno odnosi se na to da se gradi nova linija Bunar. Ugovorena vrednost radova iznosi više od 770 miliona dinara. Ispred fronta napredovanja rudarske otkopne mehanizacije površinskog kopa Drmno u toku su radovi na izgradnji 17. linije Bunara za dubinsko pred odvodnjavanje ugljenog ležišta. Posao koji je poveren zaposlenima privrednog društva Georad krenuo je početkom aprila i za mesec dana izbušeno je 16 od ukupno 62 bunara koliko će raditi u sklopu 17. linije. Projektovani kapacitet objekta za dubinsko pred odvodnjavanje kopa Drmno je 280 litara vode u sekundi, a njegov dužina je nešto manja od 5 km. Ugovorna vrednost radova koji treba da se završe u januaru naredne godine iznosi 770.443.029,69 dinara. Pored izvođenja radova na bušenju bunara, njihovom mašinskom i elektroopremanju, planirano je i postavljanje odvodnog gravitacionog cevovoda koji se sastoji od dva kraka. Jedan se uliva u novoizgrađeno korito Dunavca na zapadu, a drugi u gornji deo rukavca Dunavca na istoku. Projektovana dužina cevovoda je oko 4500 metara, rekao je Mladen Vojnić, vodeći inženjer hidrogeološkog nadzora u ogranku Teko Kostolac. Uporedo sa radovima na izgradnji objekta grade se i neophodni prateći infrastrukturni objekti. Po završetku radova, nova linija za dubinsko pred odvodnjavanje biće spojena sa dispečerskim centrom za daljinsko upravljanje i nadzor objekata za odvodnjavanje na kopu Drmno.